iz Evanđelja po Mateju. U ono vrijeme, kada Isus čuo da je Ivan predan, povuče se u Galileju, ostavi Nazaret, te ode i nastane se u Kafarnaumu uz more, na području Zebulunovu i Naftalijevu, da se ispuni što je rečeno po proroku Izaiji: zemljo Zebulunova i zemljo Naftalijeva, put uz more, s one strane Jordana, Galileja poganska, narod što je sjedio u tmini, svjetlost vidje veliku, onima što mrkli kraj smrti obitavahu, svjetlost jarka osvanu. Od tada Isus počeo propovijedati: obratite se, jer približilo se kraljestvo nebesko. I obilazio Isus svom Galilejom, naučavajući po njihovim sinagogama, propovijedajući evanđelje o kraljestvu i liječeći svaku bolest i svaku nemoć u narodu. I glas se o njemu pronese svom Sirijom. I donosili su mu sve koji bolovahu od najrazličitijih bolesti i patnja, opsjednute, mjesečare, uzete, i on ih ozdravljaše. Za njim je pohrlio silan svijet iz Galileje, Dekapola, Jeruzalema, Judeje i Transjordanije.